Košarkaški klub Royal KK Bosna Royal slavi 70 godina postojanja. O tom velikom jubileju, bogatoj historiji kluba, ali i planovima za naredni period, ovog jutra razgovaram sa Ajlom Abdagić, sekretarom kluba. Ajla, dobro vam jutro. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Kako se osjećate u ovoj slavljeničkoj godini, velikih 70 godina? Pa da, velikih 70 godina je, dakle, neko je nešto radio 70 godina i to je upravo razlog da mi ove godine obilježimo na najbolji mogući način, koliko nam naravno uslovi usred ove pandemije dozvoljavaju, da proslavimo to na najbolji mogući način sa našim bivšim sportistima, odnosno bivšim košarkašima i onim trenutnim koji su u klubu. Zahvaljujući opštini centar i ne znam koliko je javnost upratila, ali u proteklu srijedu na gradskom derbiju između fudbalskog kluba Sarajevo i Željezničar upaljen je, dakle, olimpijski plamen u čast, dakle, 70 godina postoja našeg kluba. Svi oni koji misle da klub ne postoji, klub ipak postoji, odnosno živje i živjeće i dalje. Recite mi, vaša slavljenička godina, dakle, je počela, negdje obilježavate od januara, promijenili ste i vizual kluba, evo razne aktivnosti, no u septembru bi trebala biti neki događaj koji ste dugo najavljivali kada ste gostovali u našoj emisiji nekad početkom godine. O čemu je zapravo riječ? Da li će biti organizovani neki turniri? Da li ćete ugostiti neke klubove iz regiona, možda iz Bosne i Hercegovine? Pa obzirom da je kompletna ova godina smatra se slavljeničkom godinom, mi imamo još ovaj prostora da pronađemo adekvatan termin obzirom da je pandemija ne samo kod nas nego i u regionu i sve ono što smo mi planirali moramo pronaći adekvatan termin kako bi naši gosti mogli da budu sa nama. Naravno, bit ćete vi ekskluzivno obaviješteni i putem vas ćemo obavijestiti javnost o tačnom datumu i učesnicima, a ono što je interesantno ove godine jeste da se i firma Erea, koja je svjetski poznati brend, odnosno talijanski poznati brend koji je oblačio reprezentacije na olimpijskim igrama sada kada su bile u Tokiju, naš ekskluzivni partner, odnosno ljudi koji su prepoznali kvalitet, odnosno upravo ono što je Bosna nekada bila i što Bosna treba biti evropski prvak, da budu dio naše priče, da nam pomognu u usvajanju nekih ljepših dana. Koliko je ta titula evropskog prvaka? Dakle, Bosna je jedini evropski prvak u kolektivnim sportovima u Sarajevu. Da li je to dovoljno prepoznato i cijenjeno od strane sponzora? Da li je to njima još uvijek atraktivno? Pa znate kako kažu, mnogi od stare se slave ne živi, ali ako zaboravimo tu staru slavu, onda ni Sarajevo ne bi bio više olimpijski grad. Mislim da sponzori i institucije generalno malo sluha imaju za sportove, generalno, ne samo za naš klub, ali ja se nadam da će u narednom periodu ipak taj neka stara slava oživjeti samu Bosnu i ono što Bosna treba na kraju krajeva da bude, odnosno da bude u samom vrhu regionalne, domaće i možda i evropske košarke. A šta joj nedostaje da bude tu? Je li to samo financijska situacija ili možda neki novi, mlađi, talentovani košarkaši, nove nade? Znate kako, prije svega sve kreće od financija i vi da biste privukli te mlađe i tu mlađu djecu, odnosno da biste napravili neku popularizaciju te košarke, vi morate imati reprezentativan prvi tim. Punit će se Skenderija, 7-8 hiljada ljudi prije 10-15 godina kada je to bio slučaj, Skenderija je bila puna navijača, djece, to su bili neki porodični događaj, odnosno porodični sportski događaj na koji su roditelji dovodili djecu i samim tim su ih kasnije upisivali u školu košarke, na taj način su stasavali kao igrači. Mislim da je finansijska podrška primarno nešto što, znači, moramo da obratimo pažnju ako mislimo da imamo zdravo stanovništvo, odnosno uspješne sportiste. A koliko trenutno članova brojite, gdje održavate treninge, gdje trenirate, da li ste zadovoljni sa svim kapacitetima koje možete ponuditi vašim članovima? Mi imamo, dakle, muške selekcije koje treniraju na Otoci. Od oktobra mjeseca pokrećemo i školu košarke za djevojčice, pošto znamo svi da je u Sarajevu više djevojčica nego dječaka i nekako je ekspanzija ženske košarke došla do izražaja samim rezultatima naše reprezentacije Bosne i Hercegovine ženske. Tako da imat ćemo mnogo aktivnosti u narednom periodu i sa omladincima, ali i sa samim seniorskim sastavom, odnosno čekamo da vidimo šta će biti sa BH ligom i na koji način će se to odvijati u narednom periodu. Ali evo, za sam kraj, početak je nove sezone. Kakve su vaše ambicije? Šta možemo najaviti? Evo, prilike je svakako da pozovemo naše gledatelje, ukoliko imate neke već određene aktivnosti, da vam se pridruže.
Pa, nažalost, ne mogu vam mnogo reći o narednoj sezoni. Ekipa je, naravno, na pripremama od 1. septembra i oni, momci, dobro rade. Iza nas su neke pripremne utakmice i osvojenje memorialni turnir Jakov Genjac. Međutim, što se tiče naredne sezone, zaista vam ne mogu ništa mnogo reći jer mi još uvijek nemamo povratnu informaciju kada će takmičenje samo početi, u kojem formatu će se igrati, ko će biti učesnici i to nam na neki način predstavlja, naravno, prepreku prema sponzorima i prema svemu onome što treba kako bi klub i sam i drugi klubovi u BiH prvenstvu funkcionisali. Tako, naše su ambicije, naravno, na najvišem mogućem nivou i sezone u sezonu, ali to, naravno, ove sezone ne zavisi samo i isključivo od nas, nego od nekih drugih faktora. Ali evo, vi možete svakako pozvati sve zainteresovane da vam se priključe. Da li uopšte vršite upis novih članova? Da, naravno, vršimo upis novih članova i sve podatke, odnosno informacije, možete dobiti putem naše Facebook stranice ili Instagram stranice i naše web stranice kako biste se što bolje uputili i priključili timu bivšeg evropskog prvaka. Ajla, onda ja ovim završavam naš razgovor, a zadužit ću vas kada budete imali više informacija, kada budete imali događaje koje ćemo svakako ispratiti i posjetiti, da nam se ponovo pridružite u Sunčanom jutru. Rado ću razgovarati o svemu onome i što će kakav Bosna Royal ostvariti u narednom periodu. Vjerujem da će to biti lijepe priče. Naravno, vrlo ćemo se odazvati vašem pozivu i imat ćete ekskluzivu po pitanju svih događaja. Hvala vam puno. Hvala vam.